Predsjednik Skupštine grada Bijeljina Aleksandar Đurđević izjavio je danas da je skupštinska većina okupljena u koaliciji Dogovor za Bijeljinu usaglasila da, pored ranije odobrenih 3 feninga, što će biti isplaćeno preko Agrarnog fonda, isplati dodatna 2 feninga na ime otkupa pšenice u Semberi. On je rekao da će novac za ovu mjeru biti obezbijeđen rebalansom gradskog budžeta, koji je u izradi. Naša briga za poljoprivredu i selo nije neko mrtvo slovo na papiru, nije priča, mi smo to konkretno pokazali. Dakle, djelovanjem ove skupštinske koalicije, skupštinske većine, agrarni budžet je najveći u istoriji grada Bijeljina, povećan je našim amandmanima sa 1,1 milijona na 1,7 milijona konvertibilnih maraka i apsolutno nam nije bitno da li je neki poljoprivrednik u jednom udruženju, drugom ili uopšte nije u udruženjima, sve poljoprivrednike moramo tretirati jednako i mi to i činimo i činit ćemo u narednom periodu. Direktor Agrarnog fonda u Bijeljini Zlatan Lazarević rekao je da će sa 5 feninga posticaja, kakva god bude otkupna cijena pšenice u regionu, u Semberi biti najviša. Ja ću danas zakazati sjednicu nadzornog, odnosno upravnog odbora Agrarnog fonda za srijedu, na kojoj ćemo usvojiti prijedlog izmjene pravilnika. Člana 11 je definisana posticajna mjera za pšenicu i povećati sa 3 na 2 feninga i uputiti u proceduru odjeljenju za poljoprivredu, odnosno gradonačelniku na potpis. Ono što želim da kažem, ja sam od starta bio učesnik ovih pregovora oko cijene pšenice. Tu je bilo, da kažem, i ozbiljnih dionica u tim pregovorima, ali je bilo i egzibicionizma. Ne možemo uticati na tržišnu cijenu pšenice, ni na evropsku i svjetsku berzu, ali smo osmislili mehanizam kako možemo da pomognemo našem poljoprivrednom proizvođaču, rekao je Boban Jovičević u ime Skupštinske komisije za poljoprivredu. Ako se uzme u obzir da je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske zaključno sa današnjim danom isplatilo sve podsticaje za poljoprivredne proizvođače, konkretno za proizvodnju pšenice 400 konvertibilnih maraka po hektaru, 0,550 konvertibilnih maraka po litru regresiranog goriva i da je obezbijedila Vlada Republike Srpske dosta povoljnija mineralna vještačka đubriva iz Turske. To govori da zaista Vlada Republike Srpske ima jedan kontinuitet da pomogne poljoprivrednom proizvođaču Semberi, a taj kontinuitet nastavljaju ovi odbornici ovdje koji čine skupštinsku većinu. Predsjednik Skupštine grada Bijeljina Aleksandar Đurđević pojasnio je danas da je skupštinska većina zakonska i statutarna kategorija, te da kao takva ima pravo da donosi odluke i održava sastanke u ovom formatu, obzirom da zakonski nije bilo moguće sazvati Skupštinu grada, a što su tražili predstavnici pojedinih udruženja poljoprivrednika zabrinuti zbog, kažu, najavljeno niske cijene pšenice.